Na vojničkom spomen groblju Mali Zajtilnik u Sokocu, gdje je sahranjeno skoro 1000 boraca, odavanjem počasti i služenje parastosa prvi put je obilježena godišnjica osnivanja Bogošćanske, kasnije 3. Sarajevske brigade. Ova jedinica učestvovala je u odbrani srpskih prostora na zapadnom dijelu Sarajevskog ratišta, ali i saborcima pomagala gdje god i kad je god to bilo potrebno. Na najtužnije parče srpske zemlje na Balkanu stigli su iz svih krajeva Srpske i izvan njenih granica. Da se poklone sjenima svojih saboraca, zapale im voštanice i evociraju ratne uspomene gorostasi sa zapadne Sarajevske kapije. I da se ponosno i prkosno prisjete istorije započete u proljeće 1992. Imala je u prvom svom sastavu oko 2300 boraca. Radila je, ratovala na području opštine Vogošća i širom Hadžići, Ilijaš, Treskavica. To je bilo jedno ratište koje je bilo baš, da kažemo, teško i na udaru preca i spajanja sa visokom zencom i to olovom. Smjenjivale su se muslimanske ofanzive na Vogošću, pojačini teško ih poređati, baš kao i Vogošćane po hrabrosti. Njih više od 430 životom su odbranili svoju nejač, djecu, starce. Odbranili i svaki pedalj srpske zemlje. Najstrašnija ofanziva i najjača ofanziva je bila 15. juna 1995. godine, gdje nas je napalo preko 30.000 neprijateljskih vojnika i gdje smo se uspjeli da odbranim. Štitili su od sarajevskih jurišnika i fabriku Pretis, na koju je neprijatelj bezuspješno i stalno kidisao, no iz nje se ipak municijom i materijalno tehničkim sredstvima sve vrijeme rata snabdjevala samo srpska vojska. Stizali da pripomognu svojim saborcima sve do Hercegovine, Grahova i Glamoča, a onda su zajedno sa ostalim sarajevskim Srbima ponijeli krst kao metaforu stradanja i patnje u nepreglednom egzodusu i armirali i temelje i granice Republike Srpske. Svjesni rezultata i djela koji smo ostvarili, svjesni i poštuju svjesni toga da trebaju neprekidno i stalno da poštuju žrtve koje su dane za stvaranje Republike Srpske. Na poštovanje neimara Republike Srpske opominju suze majki, nezaposleni saborci i potomci poginulih sa svih, pa i današnjeg parastosa. A Vogošćani vezani neraskidivim ratnim krvavim nitima, koje zub vremena ne može uništiti, obećaše gdje god da bili, Srpska im ostaje zavjet i njima i njihovim potomcima.